Ženska fudbalska reprezentacija i igračice do 17 godina počele su pripreme u Subotici za kvalifikacioni turnir za evropsko prvenstvo. Pored Srbije na turniru još učestvuju selekcije Irske, Litvanije i Rumunije. Naša selekcija prvi meč odigraće u petak 17. oktobra na stadionu Bačke protiv Rumunije. Utakmica se igra od 14 časova. Po rečima kapitena, igračice žele da na predstojećim utakmicama ostvare rezultat koji bi bio dovoljan da se ekipa plasira na evropsko prvenstvo, jer bi to bio ogroman uspeh za ove devojčice. S obzirom da imamo odličnu atmosferu i da radimo, da su odlični uslovi, nadamo se da ćemo proći na to evropsko prvenstvo i da ćemo uspeti i u narednim godinama da se plasiramo na evropsko prvenstvo, pošto kadetska reprezentacija se još nikad nije plasirala na evropsko i tako se nadamo da ćemo ove godine to ostvariti i da ćemo ispuniti naše očekivanja i očekivanja naših selektora. Pozivam sve oni koji vole da gledaju ženski fudbal, koji ga još do sad nikad nisu gledali, bližu porodicu i prijatelje da dođu da nas podrže i da stvarno zajedno slavimo i da odemo u taj drugi krug. Selektor ovih devojaka Goran Sretenović očekuje da će ova generacija ostvariti zacrtani cilj Saveza, jer igračice koje su pozvane da nose dres reprezentacije spremne su za utakmice koje su takmičarske. Njihov dosadašnji rad kako u klubovima, tako i u reprezentaciji je na visokom nivou. Nadam se da ćemo pokazati koliko smo spremni i da će devojke pokazati raskošni talenat, a mislim da ga posjeduju veoma mnogo, jer ovo je jedna od, da tako kažem, najtalentovanijih generacija do sad, mada to je sve produkt jednog kontinuiranog rada i svaka generacija nam je sve talentovanija i talentovanija i mislim da ćemo imati u narednom periodu šta da pokažemo i u ženskom fudbalu. Nije slučajno što je Savez baš Suboticu odabrao da bude domaćin turnira. Uslovi stadiona ispunjavaju uslove za ovakvu vrstu takmičenja. Ovu generaciju devojčica čine igračice iz naših klubova, među kojima su igračice Spartaka, Allegra Poljak, Tijana Filipović i Milana Knežević. Sa selekcijom u stručnom štabu nalazi se i doktorica ženskog fudbalskog kluba Spartak, Milica Damjanović. Reprezentacija Srbije nalazi se u grupi 4 i pokušat će da osvoji jedno od prva dva mesta, koja vode u sljedeću rundu kvalifikacija koja će biti održano sljedeće godine. Subotica ima sve uslove za organizaciju ovih turnira, počev od odličnih hotela, što je neophodno zbog zahteva UEFA, ali ima i dva odlična stadiona na kojima možemo da se odigravaju te utakmice, kao i terene za trening, zato koristim ovu priliku da se zahvalim i gradskom stadionu u Subotici, kao i ljudima iz fudbalskog kluba Bačka, a i da ne zaboravimo ove sve ljude koji su uložili maksimalne napore da nam obezbede terene za trening, Hajdukovo, fudbalski klub Subotica, Palić i koristit ćemo možda i stadion u Talankutu i Čantaviru. Ovo će svakako biti dobra prilika da ove devojčice opravdaju dolazak u Suboticu i očekuju pomoć subotičke publike.